Ratovi su izazvani dubokom političkom i ekonomskom krizom 80. godina 20. veka. Nakon smrti Josipa Broza Tita 1980. godine uvodi se višepartijski izbori sa početnim sukobom u vodećoj partijskoj strukturi Saveza komunista Jugoslavije. Na 14. kongresu Saveza komunista Jugoslavije 1990. godine zbog porasta nacionalizma u svim republikama i nakon višestranih izbora, održan je referendum o izdvajanju pojedinih republika iz sastava SFRJ. Političke nesuglasice su bile višestruke i sastojale su se od nerešenih nacionalnih pitanja u socijalističkoj autonomnoj pokrajini Kosovo, statusa te pokrajine u sastavu SR Srbije, raspodele budžeta po republikama nacionalističkih pokreta u Srbiji, Hrvatskoj, SR Sloveniji, nerešeno pitanje služenja vojnog roka. Prvi parlamentarni i predsjednički izbori u SR Hrvatskoj održani su 22. aprila i 7. maja 1990. godine. U Hrvatskoj je pobedila HDZ sa velikom većinom od 41,9% glasova, osvojivši ukupno 55 mandata, a u SR Bosni i Hercegovini 3 nove nacionalne stranke, SDA, HDZ iz Bosne i Hercegovine i SDS. Nakon izbora u Slovenačkoj republici 23. decembra 1990. godine održan je referendum nezavisnosti Slovenije, gde je 88,5% birača glasalo za odcepljenje Slovenije od SFRJ. Na osnovu tog referenduma Slovenija je proglasila nezavisnost 25. juna 1991. godine. Usledio je rat u Sloveniji ili desetodnevni rat. On je bio kratkotrajan rat između Slovenije i Jugoslovenske narodne armije 1991. godine. Prvi napad JNA počeo je 26. juna 1991. godine, a cilj je bio da se oslobodi nekoliko opkoljenih kasarni i zauzmu granične prelaze prema Austriji, Mađarskoj i Italiji, koje je preuzeo slovenački MUP i aerodrom u Ljubljani. U napadu su učestvovale jedinice garnizona Rijeka, Karlovac i jedinice stacionirane u Sloveniji. U napadu su korišćene pešadijske i tenkovske jedinice. JNA je delovala sa avionima na pojedinim graničnim prelazima. Tokom napada avioni RV i PVO nadletali su austrijski vazdušni prostor sa oko 50 km u pravcu Graca. JNA su se suprotstavile jedinice reorganizovane teritorijalne odbrane Slovenije pod komandom Janeza Janše i jedinice MUP-a Slovenije. Rat je trajao do 7. jula. A kraj sukoba je dogovoren Brijanskom deklaracijom koju su potpisali Ante Marković, Petar Gračanin, Budimir Lončar, admiral Stane Brovec za Jugoslaviju, Milan Kučan, Lojze Peterle, Dmitrije Rupel, France Bučar i Janez Drnovšek za Sloveniju, a Franjo Tuđman za Hrvatsku. Međunarodnu delegaciju EU predstavljali su Hans van den Broek, Jacques Pos i Joao de Deus Pinheiro. Gubici JNA procenjeni su na 44 poginula i 146 ranjenih, a na slovenačkoj strani 18 poginulih i 182 ranjena. Evo kako je to počelo. Incident na Plitvicama 1991. godine je kap koja je prelila čašu. Sve je počelo pri samu zoru 31. marta. Oružana kolona MUP-a Hrvatske upala je u Plitvice da silom preuzme policijsku stanicu. Kolona je bila dočekana oružanim otporom meštana koji je već više dana sedeo u zasedama, dočekujući ovaj napad. Počela je pucnjava i na policijska vozila, ali i na meštane. Hrvatski policajci uzeli su žene i decu kao zarobljenike u ovom danu. Poginula je prva žrtva rata. Poginuo je Srbin Rajko Vukadinović. Na hrvatskoj strani pala je prva žrtva. Poginuo je jedan redarstvenik. Tako je u ovom nacionalnom parku, u raju prirode, počeo pakao, najgori pakao građanskog rata. 2. maja desio se sukob u Borovu selu, kraj Vukovara. Odnosno, to je bio oružani sukob između pripadnika hrvatske policije sa jedne strane i lokalne srpske paravojne formacije potpomognute dobrovoljačkim snagama iz Vojvodine sa druge strane. Ovaj sukob je rezultovao smrt 12 hrvatskih policajaca, 3 pripadnika lokalne srpske milicije i jednog srpskog dobrovoljca.
Održan je referendum 19. juna gdje su građani pitani da li žele da ostane u sastavu SFRJ. 94,17% glasova je bilo da se Hrvatska odvoji od Jugoslavije. Zato 25. juna Hrvatska zvanično proglašava nezavisnost. Nakon jednog dana proglašavanja nezavisnosti dešava se pokolj u Kuljanima, nedaleko od dvora na Uni, kada su srpske paravojne snage zarobile nekoliko hrvatskih civila, po nekim izvorima srpske postrojbe iz Kozibroda. Ubile su 10 hrvatskih civila, 17 stanovnika iz obližnjeg sela Strugari. Posle referenduma o statusu SAO Krajine, pitanje je da li ste za prisjedinjavanje Srpske autonomne oblasti Krajine Republici Srbiji i da Krajina ostane u Jugoslaviji sa Srbijom, Crnom Gorom i drugima koji žele da očuvaju Jugoslaviju. Na referendumu na području Srpske autonomne oblasti Krajine odaziv je bio preko 95%. Preko 90% glasova bilo je za ostatak u Jugoslaviji. Skupština Krajine potom je donela odluku da je teritorija Krajine sastavni deo Srbije. Hrvatska vlada osudila je referendum i proglasila ga nezakonitim, pozivajući na teritorijalni integritet i ustav prema kojemu se granice te republike ne mogu menjati. Velika većina zapadnih zemalja također su odbacile referendum. Izjavili su da ne priznaju njegove rezultate. S druge strane, SR Srbija ga je branila i pozvala se na presedansko pravo Srba da ostanu u jednoj zajedničkoj državi u slučaju raspada SFRJ. Vukovar. Vukovar je imao oko 84.000 stanovnika, u proleće, leto, sve do jeseni. Vodilo se ubistva, nestanci, spaljivanje kuća, miniranje lokala itd. U avgustu taj broj je pao na 15.000 na prostoru Vukovara. Septembar 1991. zvanično označava početak bitke za Vukovar. Vode se bitke za kasarne, gdje je bio cilj da se zauzme što više kasarni mogu. 29. septembra označava početak sukoba u Bjelovaru, gdje je bio cilj da se zauzme srpska kasarna i skladište municije. Ali tu se dešava preokret. Prilikom napada na skladište u šumi Bedenik, major Milan Tepić je aktivirao eksploziv koji je digao i njega i skladište municije u vazduh. Za ovaj podvig on je novembra 1991. od strane predsjedništva SFRJ odlikovan kao narodni heroj i proglašen za poslednjeg narodnog heroja Jugoslavije. 1. oktobra počinje blokada Dubrovnika. Jugoslovenska narodna armija potpomognuta srpskim dobrovoljcima izvela je vojnu operaciju blokade Dubrovnika. Radne operacije kod Dubrovnika i njegove okoline trajale su od prvih napada JNA na područje Prevlake i Konavala 1. oktobra 1991. do deblokade Dubrovnika 26. maja 1992. godine. Cilj JNA bio je što veće vezivanje hrvatskih paravojnih snaga na južnom bojištu, na jednom uskom prostoru. Nakon pritiska međunarodne zajednice, početka akcije za deblokadu Dubrovnika, JNA i ostala vojska polako napuštaju severozapadni deo Dubrovačke opštine i premeštaju se unutar granica BiH, uzimajući sve dominantne kote i visove u neposrednoj blizini hrvatske granice. Uzimanjem tih kota i visova, pogotovo Golubovog kamena, JNA je zadržala veliku prednost u odnosu na hrvatsku vojsku i kontrolu nad Jadranskim turističkim putem. Veći deo regularne vojske JNA se povlači iz Dubrovačkog zaleđa, ali se izuzetno dobri naoružani pripadnici TO Istočne Hercegovine ukopavaju i utvrđuju svoje položaje. Hrvatskog zapovednika južnog bojišta postavljen je general Janko Bubetko, koji je krenuo s akcijama čišćenja Dubrovačkog zaleđa i potpune deblokade šireg područja oko Dubrovnika. Tokom hrvatske operacije Čagalj, koji je cilj bio zauzimanje istočnih dijelova Hercegovine, snage HVO-a i hrvatske vojske su izbile na područje Popova polja, čime su stvorile preduslove za dalje akcije čišćenja Dubrovačkog zaleđa. Operacijom Tigar hrvatska vojska je htjela zavladati zapadnim i severnim delom Dubrovačkog zaleđa, potisnuti srpsku vojsku na Golubov kamen i na taj način uspostaviti promet na Jadranskom turističkom putu. Operacija je započela 4. jula 1992. godine, završila se krajem istog meseca hrvatskim uspehom. Poslednja operacija hrvatske vojske u Dubrovačkom zaleđu bila je operacija Vlaštica, koji je bio cilj zauzeti dominantnu 915 metara visoku kotu, sa koje su jedinice JNA imale kontrol nad širim područjem Dubrovnika. Na Vlaštice je JNA vršila navođenja artiljerijske vatre. Akcija je započela 22. oktobra 1992. a okončana je nekoliko dana posle uzimanja Vlaštice, Ilinog vrha, Buvavca i izbijanja na potezu Srnjak, Orak, Bobovišta, Kota Gradina. HV je prešla u aktivnu odbranu i na tim položajima ostala do januara 1996. Grad i veći deo Dubrovačke opštine pretrpeli su ogromnu materijalnu štetu. U samom Dubrovniku uništeni su mnogi spomenici kulture nulte kategorije.
Jedan broj kuća u selima je opljačkan i zapaljen. Opljačkana je i Dubrovačka vazdušna luka u Čilipima. Šteta od razaranja je danas gotovo u potpunosti sanirana, a Crna Gora se obavezala da će isplatiti deo ratnih razaranja. Operacija Otkos je naziv za vojnu operaciju na području Grubišnog polja i istočne Bilogore. Period od 30. oktobra do 4. novembra 1991. godine, kada su pripadnici hrvatske policije i paravojske za 5 dana proterali više od 4000 ljudi iz 40 sela, uglavnom srpske nacionalnosti. U ovoj akciji ubijeno je 30 ljudi, uglavnom starijih od 50 godina. Istočna Bilogora obuhvata prostor od 700 km² u severozapadnom delu Hrvatske. 11. novembra završena je bitka za Vukovar predajom hrvatske vojske. To je bila najveća bitka u 1991. godini u građanskom ratu. 12. decembra 1991. do 3. januara 1992. vodila se operacija Orkan 91. Ovom operacijom HV osvojila je skoro celu zapadnu Slavoniju. Neutralizovano je 21 srpsko uporište. Zauzeta je planina Papuk od Orahovica do Daruvara. Kao je planina Ravna Gora. Osvojeni su Voćin i Lipik, te niz sela. Srpski položaj ostao isti sve do operacije Bljesak 1995. godine. 13. decembra dogodio se Voćinski masakr, te je ubijeno 40 ljudi srpske nacionalnosti. U novembru 1991. državni sekretar Vance Cyrus napravio je plan o prekidu vatre između Srba i Hrvata i demilitarizacije teritorije koju su tad držali krajiški Srbi. JNA, ovo je trebalo da napravi trajni mir nakon raspada Jugoslavije. Vanceov plan se sastojao od 2 sporazuma. Prvi sporazum, poznat kao Ženevski sporazum, potpisali su jugoslovenski ministar odbrane general Veljko Kadijević, predsjednik Srbije Slobodan Milošević, predsjednik Hrvatske Franjo Tuđman. U švajcarskom gradu Ženevi 23. novembra 1991. godine. 2. januara 1992. Sporazum o implementaciji koji su potpisali general pukovnik Andrija Rošeta i hrvatski ministar odbrane Gojko Šušak u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini. Doveo do dugoročnog prekida vatre, koji su nadgledale zaštitne snage Organizacije Ujedinjenih nacija, skraćeno UNPROFOR. Strane nisu u potpunosti sprovele ostale glavne odredbe Vanceovog plana. 15. februara 1992. Hrvatska je priznata kao nezavisna država i 21. februara počinje misija UNPROFOR-a u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu, ista ona autostrada pakla i stradanja kojom su pošli Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Ove prijetnje koje se iskazuju. Muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću. Da vidimo situaciju u Bosni i Hercegovini. Kada su Slovenija i Hrvatska proglasile nezavisnost od SFRJ 1991. godine, predstavnici muslimana i Hrvata su u Skupštini Srb Bosne i Hercegovine 15. oktobra 1991. na vlastiti predlog i pred glasavanjem srpskih poslanika doneli akt o reformaciji suverenosti Bosne i Hercegovine. Tim činom su predstavnici muslimana i Hrvata odlučili da se povuku predstavnici SR Bosne i Hercegovine iz rada saveznih organa Jugoslavije, dok se ne postigne dogovor između svih republika koje sačinjavaju SFRJ. Na to su pristali predstavnici SDA i HDZ-a, dok su predstavnici SDS-a odbili da deluju po donetom aktu. Kao odgovor na ovu odluku koja je bila protivna interesima Srba, Srpska demokratska stranka odgovorila osnivanjem srpskih autonomnih oblasti, a 9. i 10. novembra 1991. i referendum o osnivanju samostalne Srpske republike kao sastavnog dela Jugoslavije. Politički predstavnici muslimana su ovaj predlog proglasili nevažećim. Dana 25. januara 1992. predstavnici muslimana i Hrvata doneli odluku o održavanju referenduma o nezavisnosti SR Bosne i Hercegovine. Ovu odluku su doneli pošto je većina srpskih članova Skupštine protesto napustila sednicu. Srpski predstavnici su pozvali pripadnike srpskog naroda da bojkotuju referendum. Po skupštinskoj odluci, referendumsko pitanje glasilo: jeste li za suverenu i nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba i Hrvata, pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Muslimanske hrvatske snage su pozvale stanovništvo na izlazak, dok srpske snage pozvale na bojkot referenduma. Referendum je održan 29. februara i 1. marta 1992. Referendum je glasalo 63,6% stanovnika.
kojih je 99,7% izglasalo nezavisnost. Većina Srba je bojkotovala referendum, te je izlaznost bila 63,7% građana Srbije, čega je 92,7% glasalo za nezavisnost. Tadašnji zakonski uslov za afirmaciju rezultata referenduma je bio da na referendum izađe više od 2/3 građana, više od 66%, te da je isti broj afirmativnog glasa. Ovaj uslov nije ispunjen, politički predstavnici Srba su ovaj referendum proglasili nevažećim. Na dan 1. marta 1992. drugi dan referenduma, pripadnik Zeleni beretki Ramiz Delalić je pucao na srpsku svadbenu povorku na Baščarši i pritom ubio mladoženjenog oca Nikolu Gardovića. Kao odgovor na ovo ubistvo, naoružani Srbi su iste večeri podigli barikade po Sarajevu. U razdoblju od 1. do 5. marta podigli su barikade pored Sarajeva i još nekim gradovima: Šamac, Derventa i Odžak. Muslimani su kontrolisali centar Sarajeva, dok su Srbi kontrolisali ostatak grada, kao i uzvišenja oko njega. Nakon apela javnosti, Radovan Karadžić i Alija Izetbegović su 3. marta održali sastanak u štabu JNA u centru Sarajeva, uz posredovanje generala JNA Milutina Kukanjca. Nakon oštre rasprave, Karadžić i Izetbegović su saglasili da red u gradu održavaju mešovite patrole JNA i policije, međutim tokom marta usledile su puškaranje i barikade po pojedinim gradovima. Tom prilikom nastradalo je više desetina osoba. Započeo rat u Bosni i Hercegovini, koji je konačan ishod nakon Dejtonskog sporazuma imao ukidanje Republike Bosne i Hercegovine i stvaranje Dejtonske Bosne i Hercegovine sa dva ravnopravna entiteta, Republikom Srpskom i Federacijom Bosne i Hercegovine. 1. mart se smatra početkom rata u Bosni. 3. marta hrvatska vojska prelazi u Bosanski Brod, čime zajedno sa bošnjačkim snagama zauzimaju gradove Odžak, Bosanski Brod, Derventu i Modriču. 10. aprila počinje kodna operacija Kupres 92. Cilj ove operacije bio da se oslobodi grad Kupres od hrvatskih snaga. Hrvatske odbrambene snage sa područja Kupresa i opština Zapadne Hercegovine uz pomoć nekih jedinica MUP-a Vojske Republike Hrvatske od 3. aprila 1991. vojnim napadima na Srbe u Kupresu i srpskim naseljima oko Kupresa pokušavali su uzeti punu kontrolu i pri tome su ubili nekoliko desetina civila Srba. A Života Panić, tada zamenik načelnika generalnog štaba JNA, tražio je da se uspostavi kontrola JNA na Kupreškoj visoravni. Komanda Banjalučkog korpusa i 30. partizanske divizije početkom aprila pokreću akciju oslobađanja opštine Kupres od 6. do 9. aprila 1992. na području Kupresa pod komandom pukovnika Slavka Lisice. JNA, srpski borci potisnuli su hrvatsku vojsku, a da je Vojska Republike Srpske zvanično osnovana tek 12. maja 1992. Borci jedinice JNA koji su učestvovali u oslobađanju Kupresa bili su gotovo kompletno nosioci borbe i delovanja Vojske Republike Srpske tokom narednih godina ratovanja. 6. aprila počela je opsada Sarajeva i u sledeće 2 dana srpske snage prelaze preko Drine, čime zauzimaju Višegrad, Foču i Zvornik. 11. maja muslimanske snage napale su kasarnu JNA u Krupi, opštine Hadžići. Zarobljeno je 8 vojnika, rezervista JNA, koji su odvedeni u Tarčin, gde su zatvoreni u logor Silos. Tako je formiran logor za Srbe Silos, koji je radio sve do 27. januara 1996. U ovom logoru je mučeno više od 600 ljudi, a umrlo 24. Jedan dan kasnije, četvoročlano predsjedništvo Jugoslavije izdalo je naredbu da se JNA povuče u SR Jugoslaviju iz Bosne i Hercegovine do 20. maja 1992. Na prostoru Bijeljne, Arkan Ražnatović i Ljubiša Savić Mauzer osnivaju srpsku gardu Panteri. Banja Luka i Krajina su bile odvojene od Bijeljne i Srbije. Bilo odlučeno da se krene u proboj koridora. Banja Luka nije imala struje, medicinskih gasova. Zbog toga 12 beba je umrlo, zbog nedostatka kiseonika. Početkom maja 1992. nastaje Vojska Republike Srpske. Jake borbe između hrvatskih i muslimanskih snaga vođene su u Travniku, Vitezu i drugim mestima u dolini Lavše. Otpočeo je napad na Prijedor. 27. maja dešava se eksplozija u Sarajevskoj ulici Vase Miske. Poginulo 17 osoba. 30. maja međunarodna scena interveniše te Ujedinjene nacije uvode sankcije SR Jugoslavije da natera Karadžića i Mladića da potpišu mir za kraj rata u Bosni. Naravno, Srbi nisu prihvatili mir i usledila je velika inflacija. Police su bile prazne, dok su se štampale novčanice sve do 500 milijardi dinara. 4. juna bošnjačke jedinice napale su kolonu Vojske Republike Srpske u Žepačkoj klisuri.
14. do 17. juna vođena je bitka na Ceru. Nakon mnogo gubitaka i pobjede srpske vojske, vrata koridora su bila otvorena. Vojska Republike Srpske je bila podeljena u 4 grupe. 24. juna Vojska Republike Srpske i pripadnici Vojske Republike Srpske Krajine kreću na koridor. Istog dana u šumi kod sela Kornice hrvatske snage bile su ukupane sa dobrim položajima. Oni su branili ovo uporište, zato što je ovaj put vezivao centralni deo Bosne i Hercegovine sa Posavinom. 26. juna iz Hrvatske poleće MiG-21. Avion je pogođen u vazduhu. Srušio se u blizini Kalendarova, sela zapadno od Dervente. 27. juna srpska vojska stigla je do brda oko Modriče i 28. juna oslobođena je Modriča. Modriče su danas oslobodile kombinovane jedinice prvog krajiškog korpusa i ovim poželile da čestitaju praznik svim Srbima u svijetu. Ovim je koridor za Jugoslaviju uspostavljen. Put je slobodan. Sretno. Srpska vojska nastavlja dalje. Oslobođen je Derventa 4. jula. 10 dana kasnije oslobođen je Jođa. Za kraj operacije Koridor, posle mnogo žrtava i 105 dana borbe, srpska vojska ulazi u Bosanski Brod. Operacija Koridor privodi se kraju. 29. oktobra Vojska Republike Srpske kreće sa centralnom Bosnom i oslobađa grad Jajce. 6. novembra na Glođanskom brdu kod Zvornika snage armije BiH ubijaju 126 srpskih civila i vojnika. 1993. 7. januara opština Bratunac, region Podrinja. Na to jutro muslimanske snage su ušle u selo Kravica i ubili 49 stanovnika. Vance-Owenov mirovni plan bio je predlog za rešavanje rata u Bosni, koji je iznela međunarodna zajednica 1993. Plan je imao za cilj da se Bosna i Hercegovina podeli na 10 poluautonomnih pokrajina sa slabom centralnom vladom. Namera je bila da se obezbedi ravnoteža snaga između 3 glavne etničke grupe u zemlji, Bošnjaka, Hrvata i Srba. Međutim, bosanski Srbi su odbacili plan, a rat se nastavio do potpisivanja Dejtonskog sporazuma 1995. godine. 16. januara muslimanske jedinice izvršile su napad nad srpskim stanovništvom, poznati kao masakar u selu Skeler. Tada je ubijeno 69 stanovnika i 175 njih je ranjeno. Napad je izvršen iz Srebrenice, koja je tada još pripadala snagama armije BiH. Napad je predvodio Naser Orić, koji je posle osuđen za mnoge ratne zločine na prostoru Podrinja. 11. marta zamjenik komandant UNPROFOR-a u Bosni i Hercegovini, general Filip Morion, stigao je u Srebrenicu, koja se nalazila pod opsadom srpskih snaga. 16. aprila pripadnici HVO izvršili su masakar u selu Ahmići u srednjoj Bosni, ubivši 116 bošnjačkih civila. 18. aprila Savet bezbednosti UN proglasio je Srebrenicu zaštićenom zonom. 2. maja predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić potpisao je u Atini predlog Vance-Owenovog plana za zaustavljanje rata u Bosni i Hercegovini. Ratifikacija ovog plana je prepuštena Skupštini Republike Srpske. 5. maja Skupština Republike Srpske na zasedanju na Jahorini odbila je predlog Vance-Owenovog plana. 16. juna u Ženevi je predstavljen novi mirovni plan, poznatiji pod nazivom Owen-Stoltenbergov plan. Srpska i hrvatska strana prihvatile su predložene mape. 11. jula Vojska Republike Srpske u operaciji Lukavac 93 oslobodila je Trnovo, a u nastavku iste operacije za uzimanjem delova Igmana potpuno je zatvorila obruč oko bošnjačkog dijela Sarajeva i Hrasnice. 24. avgusta Hrvati u Bosni i Hercegovini proglasili su svoja područja pod nazivom Republika Herceg-Bosna. 9. septembra jedinice armije BiH upadaju u ranim jutarnjim satima u hrvatsko selo Grabovica kod Jablanice i tom prilikom ubijaju najmanje 33 civila. 21. septembra muslimanska strana odbacila je predloženi Owen-Stoltenbergov plan. 23. oktobra pripadnici Hrvatske vojske odbrane izvršili su masakar u bošnjačkom selu Stupni Do kod Vareša, ubivši 37 civila. 2. novembra jedinice armije BiH zauzimaju Varešku enklavu i proteruju Hrvatsku, a u Hrvatskoj su u toku 1993. odvijaju dve operacije, operacija Maslenica i Medački džep. Početkom godine hrvatske snage izvode vojnu operaciju Maslenica 93 ili agresiju na Ravne Kotare. Ova akcija je trajala do kraja 1993. godine. Ubijeno je 348 civila i vojnika, a među njima je bila 40 žena i 4 dece. U logorima i kućama silovano najmanje 50 žena i 1 devojčica. Ukupan broj stradalih potvrđen je na 513 osoba. Posledica operacije bila je ta da se sa prostora Ravnih Kotara proterano 10.000 stanovnika srpske nacionalnosti.
Sela Smoković, Islam Grčki i Kašić su potpuno spaljena i uništena, a stradala su i nacionalno mešovita sela Murvica, Crnozemunik, Poljica, Islam Latinski. Srbi su iz njih bili proterani, prognani, mučeni, klani i odvedeni u mnoge logore u Hrvatskoj. Za ove zločine niko nikada nije osuđen. Druga operacija u 1993. bila je operacija Medački džep. To je bio treći napad hrvatskih snaga na Republiku Srpsku Krajinu. Od tada je Krajina postavljena pod zaštitom UN-a. Operacija se odigrala između 9. i 14. septembra 1993. izravnim napadom na srpska sela u blizini Gospića. U cilju nadgledanja UNPROFOR je poslao 875 vojnika drugog bataljona puka Princeze Patricije, kanadske lake pešadije, da uđu u ovo područje zajedno sa mehanizovanom jedinicom francuske vojske. Snage UN-a pod komandom Jamesa Calvina bile su između srpskih i hrvatskih snaga. 5. februara eksplozija na Sarajevskoj pijaci Markale, 68 osoba je poginulo, a ranjeno oko 200. Srbi su bili optuženi da su odgovorni za ovu eksploziju. 18. marta Franjo Tuđman i Alija Izetbegović potpisali su sporazum o formiranju Muslimansko-Hrvatske federacije u Bosni i Hercegovini. 8. aprila Vojska Republike Srpske započela je ofanzivu na Goražde, najveću muslimansku enklavu, koja je brojala oko 60.000 ljudi. 25. aprila SAD, Francuska, Nemačka, Ujedinjeno Kraljevstvo i Rusija formirale su kontakt grupu. 18. jula muslimani i Hrvati prihvatili su predloženi plan kontakt grupe, po kojem je Bosna i Hercegovina izdeljena na Muslimansko-Hrvatsku federaciju sa 51% i Republiku Srpsku sa 49%. 4. augusta, posle nekoliko odbijanja Vojske Republike Srpske da prihvati plan kontakt grupe, vlasti Savezne Republike Jugoslavije prekinule su sve odnose sa Republikom Srpskom i zatvorile su granicu na Drini. 3. novembra u zajedničkoj ofanzivi hrvatsko-muslimanske snage zauzele su strateški važan grad Kupres na jugozapadu Bosne. 26. novembra srpske snage na zapadu Bosne tokom uspješno izvedene kontraofanzive ušle su u predgrađe Bihaća. U januaru međunarodna zajednica predlaže mirovni sporazum Z4 kojim bi se završio rat u Hrvatskoj. Ovaj predlog je pripremila grupa Zagreb 4, poznata isto kao i mini kontakt grupa. Nju su činile Rusija, Velika Britanija, SAD, Nemačka i Francuska. Plan ovih 5 je predat krajiškim Srbima i hrvatskim vlastima, ali Srbi nisu prihvatili i rat se nastavio. Ono što je mogu reći o tačkama plana je to da bi se Krajina vratila pod vlast Hrvatske, ali bi imala visoku autonomiju. Plan je zahtevao da se produži mandat UNPROFOR-a kako bi se mogao sprovesti plan. I amandman na hrvatski ustav kojima bi autonomija bila omogućena. Plan je uključivao sljedeće aspekte za Srbe. Potpunu monetarnu nezavisnost, koja bi uključivala fiskalnu politiku i zasebnu monetu. Krajina bi bila zona slobodne trgovine bez carina, čime bi se ohrabrio ekonomski rast. Elementi državnosti bi uključivali grb, zastava, himna i policija. 11 opština u kojima su Srbi imali većinu prema posljednjem jugoslovenskom popisu iz 1981. godine imale bi poseban status i činile bi takozvanu Srpsku krajinu. Istočna Slavonija, Zapadni Srem i Baranja ne bi bili uključeni u autonomnu krajinu, ali bi imali odvojene procese reintegracije uz prisustvo međunarodnih mirovnih snaga. Ustav i zakoni Republike Hrvatske bi važili na teritorije Krajine, ali bi prethodno morali biti odobreni od predstavnika Krajine. Krajina bi imala izbore za predsjednika, Krajina bi bila demilitarizovana, a Hrvatska vojska bi mogla ući samo na poziv predsjednika Krajine. Nijedan zvaničnik RSK ne bi bio odgovoran nijednom zvaničniku Hrvatske. 25. marta armija BiH nakon nekoliko dana ofanzive zauzima Vlašićki plato, uključujući i najviši vrh Paljeni. 1. do 3. maja 1995. godine vojska Hrvatske proteruje Srbe iz zapadne Slavonije, čime je izvršena operacija Bljesak. Operacija započela rano ujutro, 1. maja u 5 sati, snažnom artiljerijskom vatrom. Napad je izveden na nekoliko pravaca, sa zapada od Novske prema Okučanima, s pomoćnim krakom na jug prema Jasenovcu. S istoka od Nove Gradiške također prema Okučanima, s pomoćnim krakom prema Staroj Gradiški. Većih dejstva na pravcu Pakrac-Psunj, koja je branila 51. pešadijska brigada Srpske vojske Krajine. Prvog i drugog dana operacije nije bilo. Srpska vojska Krajine je branila područje zapadne Slavonije sa oko 4000 vojnika, raspoređenih u 3 pešadijske brigade, zajedno s jednim mešovitim artiljerijskim pukom. Međutim, 18. zapadno-slavonski korpus Srpske vojske Krajine nije očekivao veći napad Hrvatske vojske u svojoj zoni odgovornosti
Uz to, jedinice korpusa uglavnom nisu bile spremne da pruže jači i dugotrajni otpor, već u prvih nekoliko sati napada probijeni su najvažniji položaji u zapadnom delu korpusa. 2. maja ujutro nastavljena je operacija tako što su ugrožene srpske snage započele povlačenje prema Savi i Gradišci. Pali su Donji Čaglić, Kovačevac, Bijela Stijena. Hrvatske snage zatim zauzele Medare, Dragalić, Orašje, Smrtić, Ratkovac, Cage, Vrbovljane, Čovac, Novi Varoš i Staru Gradišku. Ubrzo su okružili Okučane, a nešto posle popodneva 81. gardijska bojna hrvatske vojske je ušla u to mesto. Za zločine koji su počeli nad srpskim stanovništvom koje je ostalo, osuđeni su Ante Gotovina i Mladen Marčak, koji su oslobođeni 2012. godine. Srebrenički genocid, također poznat kao Srebrenički masakr, bio je tragičan događaj. 11. jula Vojska Republike Srpske zauzela je Srebrenicu, jednu od najvažnijih muslimanskih enklava. U julu 1995. bosanska srpska vojska pokrenula je ofanzivu protiv UN-a u Srebrenici, koja je bila zaštićena holandskim mirotvorcima. Srebrenica je bila proglašena sigurnom zonom od strane Veća UN-a u aprilu 1993. Trebala je da bude zaštićena od strane UN-ove misije za održavanje mira, koja se sastojala od holandskih vojnika. Međutim, mirotvorci nisu bili u stanju sprečiti bosansku srpsku vojsku da preuzme grad. Nakon što su zauzeli Srebrenicu, bosansko-srpske snage razdvojile su muškarce i dečake od žena i dece. Muškarci i dečaci odvedeni su na različita mesta u i oko Srebrenice, gdje su bili pogubljeni. Bijenja su nastavljena nekoliko dana, a procenjuje se da je više od 8000 bošnjačkih muškaraca i dečaka ubijeno. Bosanska srpska vojska također je počinila masovna silovanja i druge oblike seksualnog nasilja nad bošnjačkim ženama i devojkama. Mnogi bošnjački civili bili su prisiljeni da napuste svoje domove i sela, a njihova imovina je pljačkana i uništavana. Srebrenički masakr šokirao je svet i doveo je do međunarodne osude. To je bilo najveće masovno ubistvo u Evropi od kraja Drugog svjetskog rata, a proglašeno je genocidom od strane Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju 2001. godine. 16. jula Haški tribunal podigao je optužnicu protiv Radovana Karadžića i komandanta Vojske Republike Srpske Ratka Mladića zbog opsade i granatiranja Sarajeva. 28. jula regularna hrvatska vojska uz pomoć Hrvatskog vijeća odbrane zauzela je Bosansku Grahovo, a sutradan i gradić Glamoč u operaciji Ljeto 95. Četvrti avgust, početak Oluje. Akcija Oluje počela je 4. avgusta u 4 sata posle ponoći. Hrvatskoj vojsci i policiji do totalne pobjede trebalo je samo 4 dana. Akcija je počela napadom na takozvane sektore sever i jug na frontu dugom 700 km. Hrvatske snage probile su prve linije odbrane Srba na 30 taktičkih smerova u Bjelovarskom, Zagrebačkom, Karlovačkom, Gospićkom i Splitskom području. Hrvatsko vazduhoplovstvo raketiralo je i onesposobilo predajnik Ćelavac, glavni komunikacioni centar Republike Srpske Krajine. Dubina prodora hrvatskih oružanih snaga tada je već bila od 5 do 15 km. Kao veliki uspeh prvog dana akcije, hrvatska strana zabeležila je zauzimanje Svetog Roka. Knin je već bio u okruženju, a hrvatske jedinice nekoliko kilometara pred gradom. Srbi odgovaraju napadima na Sisak, Šibenik, Otočac, Gospić, Ogulin itd. 5. avgust, oko podneva, objavljena je vest, hrvatske jedinice ušle su u Knin. Na kninskoj srednjovekovnoj tvrđavi postavljena je ogromna hrvatska zastava. Zauzeta su i okolna mesta Vrlika, Kijevo, Drniš, Žitnić, Benkovac, Gračac, Lovinac, Ljubovo, ali i Plaški, Primišlje i Hrvatska Dubica. Do večer je ostvareno 80% planiranog, a srpski civili napustili su zauzeta područja preko Srba i Dvora. Srbi odgovaraju raketnim napadima iz Bosne na Županju, iz istočne Slavonije na Osijek, Vinkovce, Nuštar, Korduna na Karlovac, a iz istočne Hercegovine na Dubrovačko područje. 6. avgust. Hrvatske snage spojile su se sa Hrvatskim vijećem odbrane, vojskom bosanskih Hrvata i 5. korpusom armije BiH na granici Bosne i Hercegovine, na reci Korani, kod Tržačkih raštela. Time je presečen strateški pravac srpskog snabdevanja Knin-Bihać. Posle podne u Knin dolazi predsjednik Hrvatske Franjo Tuđman. Krajina je poražena. Pale su Petrinja, Slun, Kostajnica, Plitvička jezera, Obrovac. Snage vojske RSK su 3. dan Oluje
u Rasulu. Posljednjeg dana Oluje pali su Turanj i Tušilović, pa Vojnić i Topusko, Gornji i Donji Lapac. U 18 sati hrvatski ministar odbrane Gojko Šušak objavio je da je akcija Oluje završena s vojnog aspekta. Hrvatske snage su izašle na međunarodno priznate granice Republike Hrvatske. U operaciji Oluje učestvovalo je 138.500 pripadnika Hrvatske vojske, MUP-a i Hrvatskog vijeća odbrane. Tim snagama su se prema hrvatskim izvorima suprotstavile srpske snage od oko 31.000 vojnika. Područje zahvaćeno hrvatskom ofanzivom napustilo je gotovo celokupno srpsko stanovništvo. Kolone izbjeglica na traktorima i drugim poljoprivrednim vozilima su preko područja pod kontrolom bosanskih Srba u zapadnoj i severnoj Bosni krenule ka Srbiji, izložene čestim napadima hrvatskih snaga. Nakon akcije Oluje, hrvatske vlasti zatvorile su područje bivše Krajine. Ulaz je bio dozvoljen samo hrvatskoj vojsci i policiji, ali i hrvatskim izbjeglicama iz tog područja. Tada je u Hrvatskoj otpočelo sa temeljnim miniranjem i rušenjem praznih srpskih kuća. Prema nekim podacima, u akciji hrvatske vojske Oluje nestalo je 1805 osoba. Hrvatski Helsinški odbor za ljudska prava tvrdi da je tokom operacije Oluje poginulo oko 700 civila. Taj odbor je u više navrata optužio hrvatske snage da su tokom operacije Oluje počinile zločine nad srpskim stanovništvom. Spaljeno je preko 20.000 srpskih kuća, dok su ostale opljačkane i devastirane. Toku operacije Oluja 7. avgusta avion hrvatskog vazduhoplovstva ubija na Petrovačkoj cesti 9 civila koji beže iz Krajine, a ranjava njih 50. 28. avgusta još jedna stravična eksplozija na pijaci Markale u Sarajevu. Poginulo je 37 osoba, Srbi su i po treći put optuženi. 29. avgusta najviše rukovodstvo Republike Srpske ovlastilo je predsjednika Srbije Slobodana Miloševića da zastupa Republiku Srpsku na mirovnim pregovorima. 30. avgusta avijacija NATO pakta otpočele velike vazdušne udare po Republici Srpskoj, uništavajući najvažnije vojne i komunikacione objekte. 8. septembra Republika Srpska službeno je priznata kao jedan od dva entiteta u budućoj Bosni i Hercegovini. 10. septembra armija Republike BiH zauzela je Vozuću i ostala srpska sela u dolini Krivaje. Tom prilikom su počinjeni teški zločini nad ratnim zarobljenicima i civilima. 14. septembra, posle dvonedeljnih vazdušnih udara NATO avijacije, Srbi su povukli teško naoružanje oko Sarajeva, čime je faktički bila okončana 3,5-godišnja opsada ovog grada. 5. oktobra, jedan od ključnih pregovora u ostvarivanju mirovnog sporazuma, Richard Holbrooke, diplomata iz SAD-a, proglasio je dvomesečno primirje u Bosni i Hercegovini. Do tog dana ofanziva udruženih muslimansko-hrvatskih snaga svela je teritoriju Srba na manje od 50% teritorije Bosne i Hercegovine. 16. novembra Haški tribunal dopunio optužnicu protiv Karadžića i Mladića, stavljajući im na teret odgovornost za masakar u Srebrenici. 21. novembra, posle tronedeljnih pregovora u američkoj vojnoj bazi Dayton, potpisan je mirovni sporazum koji je okončao rat u Bosni i Hercegovini. Sporazum su potpisali za Srbiju Slobodan Milošević, za Hrvatsku Franjo Tuđman i za Bosnu i Hercegovinu Alija Izetbegović. I za kraj, 14. decembra u Parizu je svečano ratifikovan Dejtonski sporazum. I'm from Bosnia, take me to America. I really want to see Statue of Liberty. I can no longer wait, take me to United States. Take me to Golden Gate, I will assimilate.